Dobrodošli u podcast novog magazina Razumevanje čeličnog prijateljstva. Danas sam imao priliku da ugostim i razgovaram sa Igorom Novakovićem, direktorom istraživanja ISAK fonda i koordinatorom radne grupe za poglavlja 30 i 31 u okviru Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji. Mi smo se dotakli teme spoljne politike Republike Srbije i pozicioniranja prema Narodnoj Republici Kini. Razgovarali smo malo i o saradnji Srbije i Kine u različitim oblastima diplomatskog delovanja, ali takođe i o trouglu Evropska unija, Srbija i Narodna Republika Kina, odnosno koliko saradnja sa Kinom može uticati na proces evropskih integracija Republike Srbije. Pozivam vas da zapratite naš podcast na YouTube kanalu NM Novi magazin. Takođe možete nas naći na Spotifyu, Deezeru, Apple podcastu i ostalim relevantnim podcast platformama. Ovo je podcast podržan od strane Američke ambasade u Srbiji. Igore, dobar dan, dobrodošao u podcast Novog magazina. Dobar dan, hvala na pozivu. Ti si ovde danas sa nama da malo razgovaramo o evoluciji srpske spoljne politike u odnosu prema Kini. Uzet ćemo neki savremeni vremenski okvir za naš period posmatranja zapravo danas, ali želim samo i da kažem da si ti neko ko ima nekoliko kapa, odnosno nekoliko različitih angažovanja, ali negde, preliminarno se vodiš kao direktor istraživanja ISAK fonda. I ono što je, mislim, važno za našu diskusiju danas napomenuti, takođe si koordinator radne grupe za poglavlja 30 i 31 u okviru Nacionalnog konventa u Evropskoj uniji ovde kod nas u Srbiji. I zaista mislim da je na temu spoljne politike, pogotovo u ovom našem sektoru, malo ljudi koji mogu na tom nivou da govore o temama koje su generalno strateški važne teme za polje spoljne politike Republike Srbije i stoga veliko ti hvala što si odvojio vreme da budeš ovde danas sa nama. Mi imamo neko nepisano pravilo da svakog gosta koji nam dođe prvo pitamo nešto što je vezano i za naziv ovog našeg podcasta, dakle, razumevanje čeličnog prijateljstva. I negde sa tim u vidu moje pitanje tebi jeste šta za tebe zapravo znači sintagma čelično prijateljstvo i kako ti tumačiš zapravo ovu frazu koja se često koristi u zvaničnika Republike Srbije, ali i određenih kineskih predstavnika kada se opisuje odnos između dve države. U principu, ja mislim da je to jedno od tradicionalnih, kako bih rekao, pristupa Kine kad daje različite imena nekim svojim inicijativama. Dakle, na primjer, Wolf Warrior ili Vučiji ratnik, diplomatija i to su uglavnom nazivi koji imaju određeni kolorit i koji u stvari baš dobro ne rezonuju u ovom našem prostoru gde se mi, u našem geografskom prostoru, mi nemamo neko snažno razumevanje svega toga. Tako da ja to više vidim kao u stvari pokušaj i sa naše strane da se pošalja određena poruka Kini, da smo mi u stvari i spremni na određeni način da prihvatimo i njihov pristup u međunarodnim odnosima i da imamo veliko poštovanje i za njihovu kulturu. Ali u principu to čak čini mi se na ovom prostoru pomalo zvuči komično, čelično prijateljstvo, mislim. Da, svakako je kod nas to nešto što se često vezuje za kupovinu Železare Smederevo od 2016. godine, eto kao... Ako hoćemo da budemo cinični, ali ja mislim da nije to razlog zbog čega se zove čelično prijateljstvo, već se pre svega sugeriše koja je čvrstina tog prijateljstva i koliko ono savitljivo u principu. Dakle, da tu neće biti nekih velikih iznenađenja. Dobro, ajde da vidimo malo i kako smo došli generalno do toga da opisujemo saradnju između dve države na taj način i pomenuo sam neki savremeni kontekst razvoja odnosa i ja bih zapravo volio da se fokusiramo na neki period možda od 2008. godine pa na ovamo, ali mislim da je neizostavno, pogotovo kada govorimo o spoljnoj politici i nekim istorijskim ili simboličkim determinantama da pomenemo i NATO intervenciju 1999. i negde bombardovanje kineske ambasade, ali svakako za neku fokalnu tačku, za neki možda početak savremenog razvoja odnosa se vraćamo na, 2008. godinu, možda 2009. ali ja bih krenuo sa 2008. i zapravo proglašenjem nezavisnosti Kosova i jednim setom diplomatskih aktivnosti koje je tadašnje rukovodstvo
na globalnom nivou preduzelo kako bi se našli partneri koji bi eventualno u diplomatskim putevima mogli da pomognu u usporavanju ovog samog čina. Da li misliš da je to validna tačka, validna polazna tačka za razumevanje razvoja spoljne politike Republike Srbije? Apsolutno jeste, ali čini se da postoji tu još jedan element koji je bitno spomenuti, a to je početak ekonomske krize 2008. godine. Jer je Srbija u tom momentu, dakle tih prvih godinu dana, setimo se izjave ministra Dinkića koji je rekao čak da će kriza pomoći privredi Srbije, međutim desilo se upravo obrnuto i tu negde između 2008. i 2010. godine, 2011. Srpska diplomatija je takođe bila veoma angažovana na nalaženju partnera koji potencijalno mogu da investiraju u Srbiji ili pak mogu da odobre određene zajmove kao podršku budžetu. I onda smo imali čitav niz uvlačenja novih partnera ovde. Odatle, na primjer, ovaj ruski kredit koji je iskorišćen na kraju za železnicu. On je u stvari uzet originalno u tom periodu, pa godinama nismo znali kako da ga iskoristimo. Ali u tom kontekstu je takođe viđena bila i Kina sa tom razlikom što za razliku od ostalih država, Kina je ipak stalna članica Saveta bezbednosti. I onda u tom kontekstu ona je bez obzira što njena uloga u tom momentu u međunarodnim odnosima nije bila na ovom nivou na kom je danas. Ona je bila percepirana kao veoma značajna država, pre svega zbog toga što preko nje i preko Ruske federacije može da se zaustavi članstvo Kosova u UN, u najmanju ruku. A možda i da se dobiju neki drugi benefiti, bez obzira što je Kina, ako posmatramo njen uopšte angažman u međunarodnim odnosima do tog momenta, do 2008. Ona je uglavnom gledala da bude neutralna u onome što nije, ona ne shvata kao svoju predominantnu temu uticaja. Stoga ona nije bila ni angažovana oko jugoslovenskih ratova, dakle nismo čuli neke snažne stavove oko svega toga što se dešavalo. Bila je prilično mlaka oko bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije dok se nije desilo bombardovanje ambasade, koja je opet postoji jedan sled okolnosti zbog čega se to desilo po svojoj prilici. Međutim, dakle, tada je bio pokušaj u stvari da svi oni koji ne podržavaju nužno nezavisnost Kosova, da se nekako uvuku u orbitu Srbije. Tu je najočiglednije sve ono što je bilo rađeno sa Ruskom federacijom, ali u tom momentu imamo i Kinu. I onda čini mi se da je to bilo 2011. godina, da je predsjednik Srbije, tadašnji predsjednik Srbije Boris Tadić definisao spoljnu politiku kao spoljnu politiku 4 stuba, što je u stvari samo neko izlistavanje u datom momentu stalne članice Saveta bezbednosti. Jer u Evropskoj uniji su Francuska i Velika Britanija, tu je SAD kao drugi stub i onda Kina i Rusija, ali Kina je tu po prvi put dobila neki veći značaj. Naravno, ako se izuzme onaj period 98-99. godina, kada je pre svega pod uticajem Mire Marković u nacionalnom diskursu forsirana Kina kao neki novi partner. Da, i zanimljivo mi je tvoje pominjanje politike 4 stuba. Tu bi se zapravo vratio na 2009. godinu i na, hajde da zapravo dam i malo uvodu u celu priču. Posmatranje spoljne politike Republike Srbije, posmatranje strateške orijentacije spoljne politike Republike Srbije nije uvek baš najjednostavnije, pogotovo sa istraživačke strane ne olakšava činjenica da mi nemamo neke strateške dokumente, barem ne usko spoljno-politički definisane strateške dokumente, ali imamo 2009. godinu, onda i 2019. godinu da imamo definisanu strategiju nacionalne bezbednosti. I obe te negde strategije... 2018. i 2009. I u obe te strategije imamo određene segmente koji su, ajde da kažem, ili direktno ili posebno posvećeni negde spoljnoj politici, da se listavaju između ostalog i neki spoljno-politički ciljevi ili nacionalni interes ili prioriteti kojima se Srbija vodi u uspostavljanju saradnje sa drugim državama. Kina se pominje posredno u tim dokumentima, pominje se u izjavama zvaničnika, pominje se u ekspozeima premijera i premijerke od te neke godine kada se uspostavlja ovo savremeno partnerstvo, ali u nekoj većoj schemi postavljanja srpskih spoljno-političkih ciljeva, gde bi ti pozicionirao razvoj saradnje između Srbije i Kine na listi prioriteta? Gde vidiš Kinu kao dominantnu, a gde možda kao manje važnu za definisanje spoljno-političkih ciljeva Republike Srbije? Ja bih definisao kao trećeg partnera po važnosti.
čak dok bi Rusku federaciju, na primjer, definisao kao četvrtog i čak njena važnost i pada. Prva je svaka Europska unija, druga je SAD, ali očigledno Kina je tu veoma dobra kao izvor rezervni za prihode, odnosno za dobavljanje zajmova i potencijalne investicije i dobra je kao poluga u odnosima sa Zapadom, pošto vidimo u stvari da celokupan naš spoljno-politički put definiše u stvari nasleđe jugoslovenskih ratova, odnosno sve ono što se desilo nakon toga i činjenica sama da je Priština proglasila nezavisnost 2008. godine i da se mi tome opiramo i dalje aktivno, iako smo u tom procesu normalizacije kroz pregovore u kojima je medijator, odnosno facilitator Europske unije. U tom kontekstu značaj Kine i taj što ona takođe ne priznaje Kosovo i sa druge strane Kina je sama, ako pogledamo hronološki redosled, mi smo verovatno prva zemlja, čini mi se, u Evropi, koja je uperila fokus na Kinu u određenom momentu, jer pojas, odnosno inicijativa 16+1 počne, čini mi se, 2013. godine. 2012. 16+1. 2012. 2013. pojas i put. Dakle, te dve inicijative koje su oblikovale u stvari angažman Kine i u ovom regionu, ali i u drugim, ako govorimo o pojasu i putu, u stvari još nisu bile definisane. I dakle, mi smo prvi koji su potpisali određenu vrstu sporazuma, na primjer, vezan za investiciju u domenu infrastrukture, koje nisu imale druge države. Tako da smo mi prvi koji smo otvorili taj prozor, bez obzira što u suštini nikakvih naznaka da do nekih većih investicija, odnosno zajmova u tom momentu može doći, ali time su očigledno otvorene neke stvari. Sad, kako se stvari razvijale u pojedinim momentima kada su zaista manjkale investicije iz Europske unije, dakle, mi smo imali od 2008. godine ogromno povlačenje kapitala iz istočne Evrope, to je sistem bio spojenih sudova. Kriza je stvorena u Americi da bi se pokrili njihovi gubici u tom momentu, kapital se povlači iz Evrope, odnosno zapadne Evrope, investicije onda koje je zapadna Evropa emitovala u istočnu Evropu, odnosno centralnu Evropu, se povlače na zapad i u stvari tako se i kriza prela kod nas. Mi u principu, ja mislim, sem tog ekonomskog odlivanja, odnosno odlivanja kapitala, takođe smo imali i odlivanje političkog interesa za ovaj prostor od strane Evropske unije, odnosno država Evropske unije. Jedino je Nemačka tu držala donekle nekih fokusa famoznim berlinskim procesom koji u stvari kad je proglašen 2014. godine, odnosno započet, uopšte imao strukturu i nije bio definisan šta je, pa onda to je postupno bilo popunjavano, ali interesantno je, na primjer, da je tu negde oko 2010. godine Evropska unija izašla sa planom razvoja infrastrukture iz kojeg je bio izbačen za Zapadni Balkan. Mi uopšte koridori koji su išli preko nas, jedini je bio, mislim da je to koridor 7, a to je reka Dunav. I to prosto zato što on protiče kroz našu teritoriju, ali sve ostalo nije bilo uključeno. I tek nakon uključenja drugih igrača ovde u domenu razvoja infrastrukture, mi smo dobili dopunu tog plana od strane Evropske unije. Hoću da kažem da u određenom momentu jednostavno Kina je možda bila i jedina zainteresovana strana koja je bila spremna da ovde nešto uradi. Da li je to bilo sad u potpunosti u našem interesu ili ne, to je stvar debate, ali svakako da je njen angažman doveo do povratne reakcije Zapada. Da, i drago mi je si pomenuo negde i kineski interes, dakle, kinesku zainteresovanost za ovaj region. I tu bi se nakratko vratio na temu saradnje između Srbije i Kine u osporavanju nezavisnosti Kosova. I ono pitanje šta je tu za Kinu, dakle, šta je tu kineski interes u svemu tome. Koliko si saglasan sa činjenicom sa stavom da je za Kinu pogotovo važno da iskaže principijelan stav po pitanju, dakle, samog principa teritorijalnog integriteta i suvereniteta zbog svojih unutrašnjih problema, mnogo pre nego što sad zapravo je njima suštinski važno i ključno da, eto, Srbija
ostane teritorijalno celovita država. Princip kineske spoljne politike koji je bio tokom prethodnih decenije je taj da se ne meša previše u globalna dešavanja, jer pre svega bila fokusirana na sebe i na slanje signala, pre svega svom glavnom partneru Americi, odnosno ne slanju nikakvih signala njima i ostajanju ispod radara. Ta ambicija se menja sad, pogotovo od kako je predsjednik Xi došao na vlast i kad imamo naglo ubrzanje rasta Kine, u svakom smislu, dakle, i u vojnom, i u ekonomskom, i kako god. I čini mi se da u posljednje vreme da se pokazuje veće interesovanje za pitanja na globalnom nivou, gde Kina shvata, verovatno da ona ne može da ostane u svojoj sjajnoj izolaciji u kojoj je bila, samo nametnutoj, već da u stvari treba da imaju određeno mišljenje po određenim pitanjima. E sad, u kom smislu? Ja ne verujem da u ovom regionu Kini je previše bitno. U stvari, njen najveći interes je da Srbija uđe u Europsku uniju kao potencijalni prijatelj Pekinga u okvirima Europske unije i da je njena podrška odnosno teritorijalne celovitosti i suverenitetu Srbije pre svega principijelna i zbog njihovog, kao što ste vi u stvari naveli priču, i zbog njihovog problema sa Tajvanom, ali svakako i zbog pitanja vezanih za Tibet i Sinkiang, iako ih ona kontroliše, to su pitanja koja se sve na vreme potežu u javnosti kao teritorijalno problematične. Ali onda u tom kontekstu Kosovo je bitno za Kinu. Ali mi u stvari nismo imali nijednu aktivniju angažovanje Kine po tom pitanju, za razliku od Rusije. Ruska federacija je u stvari tu mnogo se više angažovala i čini se čak i da je pomagala srpskoj diplomatiji u onom procesu otpriznavanja Kosova. Međutim, hteo bih da ukažem na jednu stvar. A to je da se Kina po prvi put angažovala na Balkanu od 2021. godine, odnosno oko jednog pitanja na Balkanu, a to je bio izbor visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, gde Kina je glasala protiv, dakle nije bila uzdržana u Savetu bezbednosti, već je glasala protiv izbora novog visokog predstavnika. I onda u tom kontekstu možda možemo da zaključimo da će se u perspektivi neke stvari promeniti, ali opet glavni interesi Kine jeste, mislim, verovatno na nekom regionalnom nivou balkanskom bitan partner, ali u suštini u fokusu Kine je Zapadna Evropa. Zapadna Evropa je razlog razvoja pojasa i puta, u suštini, zato što se time stvaraju novi putevi prema Zapadnoj Evropi. Lakše dostavljanje robe između ostalog do teritorije Zapadne Evrope. Ali glavni partner je tamo. I onda, ako se tako postave prioriteti, onda se vidi u principu da prioriteti manjih partnera neće biti toliko bitni ako postoji saglasje između dva glavna partnera. Ono što bih ja negde možda samo dodao apropo angažovanja na regionu Zapadnog Balkana, možda konkretnije po pitanju stava o teritorijalnog integriteta i suvereniteta, da je nakon izbijanja ruske agresije u izjavama ili saopštenjima koje su bila dostupna javnosti nakon sastanaka zvaničnika između Srbije i Narodne Republike Kine, gotovo neizostavan deo njihovih saopštenja da je Kina potvrdila svoj principijelan stav po pitanju teritorijalnog integriteta i suvereniteta Republike Srbije u skladu sa normama međunarodnog prava i deklaracijama Evropske unije. Dakle, to je nešto što nije bilo na tom nivou prisutno do 2022. godine, pogotovo od druge polovine 2022. godine, dakle, to je maltene sastavni deo svake izjave, svakog saopštenja. Ali upravo u zadnjih godinu i po dana mi imamo i rast nestabilnosti oko Tajvana i mislim da tu postoji verovatno zajednički interes da se takve stvari podlače, jer ono što važi za jednu stranu, važi i za drugu, da dakle Kina sa time u stvari pokazuje i svoju nameru vezanu za Tajvan, iako u principu do neke intervencije neće doći, ali jako je bitno za njih da se stvari podcrtaju, odnosno da su oni titular Tajvana. Da, ono što mi često svedočimo jeste da ako Zapadni Balkan nekad i dođe u fokus globalne javnosti, to je uglavnom u periodu neke krize,
ili u periodu intenziviranja mogućnosti da dođe do konflikta, ajde da je možda u BiH, ali da pomenemo Srbiju i Kosovo u tom kontekstu. I ako možemo da pružimo globalnu scenu, odnosno priliku da se iskaže neki stav na globalnoj sceni, to je upravo u tim periodima i čini se da je to jedan od razloga zašto se kineska pozicija podlači negde sa dve crte. Pa da, ali pitanje je u kom i da li će to biti, u kom aspektu i da li će to biti instrumentalizano, odnosno da li Srbija uopšte može da zaista da računa na kinesku pomoć bez tog principijalnog stava. Dakle, mi taj principijalni stav imamo već godinama. To što se on sad podvlači, to nije... Moje neko mišljenje koje ostaje otvoreno za debatu jeste da će Kina pratiti zapravo negde poziciju Srbije po pitanju Kosova. Dakle, ukoliko proces normalizacije dovede do nekog sporazuma koje je moguće implementirati, da sigurno Kina neće reći Srbiji nemojte da ga implementirate. Za razliku od Ruske federacije, koja verovatno neće, mi smo imali tu izjavu Sergeja Lavrova, sad čini mi se u Skopju, na ovom sastanku OEBS-a, Saveta OEBS-a, ali Ruska federacija opet je mnogo više voljna da sa tim pitanjem trguje sa Zapadom. Dok ovde ne vidimo da je Kina uopšte voljna i želi da na bilo koji način to instrumentalizuje za svoje ciljeve, sem za podvlačenje, eto... Svoje pozicije. Svoje pozicije vezane opet i za njihov unutrašnji problem, a to je pitanje Tajvana. Igore, volao bi da u ovom završnom delu se osvrnemo na još jednu važnu stvar. Pomenuo si u svom izlaganju negde i Evropsku uniju. Sviđa mi se što kažem izlaganje, iako se trudimo da razgovaramo. Takva je forma. Srbija kao država sa statusom kandidata za članstvo u Evropskoj uniji je dužna da se do momenta učlanjenja u Evropsku uniju usaglasi sa spoljnopolitičkim deklaracijama i restriktivnim merama Evropske unije 100%. Dakle, da se u potpunosti uskladi. Imamo, što vrlo često čujemo od strane naših zvaničnika, kao suverena država još uvek prava da vodimo sopstvenu spoljnu politiku, ali je neupitno da bi kao država kandidat trebalo da se usaglašavamo u što višem nivou. Vi kao ISAK fond sada već ne znam koliko godina pratite nivo usaglašenosti sa spoljnopolitičkim deklaracijama i restriktivnim merama Evropske unije i svakako da tu postoji dominantan faktor u nivou srpske, da kažemo, neusaglašenosti, a to jeste Ruska federacija. Međutim, ono na što i vi ukazujete u vašim izveštajima je da postoji određeni broj deklaracija i restriktivnih mera, sada već se može ukazati na trend od više godina, gde se Srbija ne usaglašava i zbog činjenice da sarađuje sa Kinom. Koliko ovo može biti izazovno za dalji proces, dakle, celokupni proces integracije, ali svakako proces usklađivanja sa spoljnopolitičkim deklaracijama Evropske unije i eto možda da nam pomeneš sa kojim se to zapravo deklaracijama ne usaglašava i zbog čega, koja su to pitanja koja su sporna? Prva stvar, ja ne verujem da će pitanja neusaglašavanja sa spoljnopolitičkim deklaracijama sa Kinom, koje za temu imaju Kinu, odnosno restriktivnim merama, biti veoma problematično iz prostog razloga što jeste, kad god se Kina pomene, mi se ne usaglašavamo, međutim, broj tih deklaracija nije velik. Ako se pogleda, naravno, u kontekstu broja deklaracija koje je u vezi sa Ruskom federacijom, odnosno sa angažovanjem Rusije u ratu u Ukrajini i povezanim temama sa kojima se mi naravno ne usaglašavamo, tako da je to apsolutno van fokusa. Da. I ja ne verujem da će to biti problem i mislim da do momenta članstva od Srbije se verovatno neće tražiti čvrsto, u stvari, da dostigne taj nivo 100% i da se konsekventno usaglasi sa pristupom EU prema Kini. To može se desiti, na primjer, godinu dana pred ulazak, kad se i očekuje, u stvari, da se desi ta 100% usaglašenost u najgorem slučaju, jel? Bilo bi poželjno da to bude sada, ali eto, verovatno se može ono postići. Dakle, sav fokus je sad na Ruskoj federaciji i to pre svega zato što je ruska invazija Ukrajine u stvari bila jedan veliki šok za samu Evropsku uniju, da
kako bih rekao, sagledavanje sistema bezbednosti u Evropi od strane Evropske unije time u potpunosti poljuljano, gde principi nepovredivosti granica i teritorijalnog integriteta i mirnog rešavanja sukoba su u stvari poljuljani. I oni su, verovatno su i osjećali veliku odgovornost prema tome što je Ukrajina napadnuta, a Evropska unija nije pružila ono što je mogla da pruži, jel? I onda oni imaju jedan vrlo čvrst stav prema Rusiji, koji svakako pojačavaju ove države članice koje su nekad bile članice Varšavskog pakta, na primjer, baltičke države koje su bile okupirane od strane Sovjetskog saveza u cijelom posleratnom periodu, odnosno one nisu se svojevoljno pridružile, Poljska, Češka i drugi. Ali u tom kontekstu i upravo zbog toga što je takav fokus na Rusku federaciju, odnosno njene akcije u Ukrajini, Kina, ja mislim da neće biti velika tema, ali kada je reč o samim deklaracijama koje su bile u prethodnom periodu, one su uglavnom deklaracije koje se tiču određenih sporazuma koje je Kina napravila, što sa drugim akterima na međunarodnoj sceni, što sa nekim delovima sopstvene države, ajde tako da se izrazim, i pitanja koja su vezana za poštovanje ljudskih prava. Kada je reč o ovom prvom, tu pre svega mislim na Hong Kong i na sve ono što se izdešavalo u Hong Kongu od 2018. godine na ovamo, sa pitanjem izbora, onim novim zakonom o bezbednosti i osnovnim pitanjima, gde je Evropska unija reagovala, Srbija se naravno nije usaglašavala. I drugo je pitanje, naravno, kršenje ljudskih prava, što disidenata u samoj Kini, što određenih manjinskih grupa, poput Ujgura. Čini mi se da je negde problematično u jednom trenutku bilo što smo mi imali ne samo neusaglašavanje sa pozicijom Evropske unije, nego smo imali izjave zvaničnika koje se mogu tretirati kao otvorena podrška Kini u tim naporima, kako u Hong Kongu, tako i u provinciji Xinjiang, ali da je svakako mnogo i po broju, a ili po problemu neusaglašenosti ipak Rusija i dalje Pa ne, bukvalno sa ruskom invazijom Ukrajine pitanje odnosa sa Kinom je nekako palo u drugi plan, barem u evropskim očima. Dakako, između za SAD Kina je u principu najveći izazov i taj rivalitet će samo da raste, ali u ovom datom momentu, sve ono što je bilo u fokusu javnosti, pogotovo nakon izjava predsjednika koje su bile fokusirane na podršku, koje su sračeno, to čak bih rekao, bile fokusirane na podršku teritorijalnom integritetu Kine i suverenitetu, one su pale u prvi plan. I sad to nije fokus zato što imamo jednu veću temu koja se tiče svih nas neposredno, a to je najveći rat u Evropi od Drugog svetskog rata, koji može da se prelije ovamo. Ono što bih negde, čime bih možda zaključio, a svakako je tema za jedan zaseban razgovor, jeste činjenica da Evropska unija kao takva, a vrlo je važno za Srbiju, pogotovo u kontekstu procesa učlanjenja i statusu kandidata, da je i Evropska unija u nekoj vrsti redefinisanja svoje politike i da se osvrće na činjenicu da ne postoji homogena politika Evropske unije, pre svega država članica Evropske unije prema Narodnoj Republici Kini, dok su Sjedinjene Američke Države akter koji zagovara politiku potpunog razdvajanja, takozvanog decouplinga. Za Evropsku uniju i za najveće države članice Evropske unije ta politika nije nešto što je u ovom trenutku u interesu i imamo malo redefinisanje u vidu ne potpunog razdvajanja, već umanjenja rizika saradnje sa Kinom, odnosno takozvanog deriskinga. I ono što ostaje samo da se vidi u kontekstu našeg pridruživanja Evropskoj uniji jeste na koji način će postojeći nivo saradnje zapravo moći da bude iz postojećeg nivoa saradnje između Srbije i Kine, a kako bi se usaglasili sa pozicijom Evropske unije, biti moguće oduzeti taj nivo rizika koji Evropska unija definiše. Ali to su politike i to su razgovori za nekoliko godina u budućnosti. To svakako ne utiče na trenutnu poziciju kako Srbije prema Kini, tako i Srbije prema Evropskoj uniji, ali svakako može da bude jedan nedefinišući, ali otežavajući faktor
u procesu učlanjenja, ali eto, to je nešto što možemo možda za koju epizodu da dotaknemo kao posebnu temu. Ima tu i drugi pitanja, pre svega ovih koji su vezani za IT, za internet, za cyber generalno, gde Evropska unija u stvari shvata da je ona u sendviču između dva velika igrača, to su SAD i Kina, gde ona nema, gde ona nije u toj ligi i sad je pitanje kojom će se calcu privoleti, svakako izgleda se preferira SAD, ali i onda se u tom kontekstu bilo koji angažman sa Kinom sagledava kao krajnje izazovan, pre svega oko opreme, aplikacija i ostalih pitanja. Onda u tom kontekstu isto Srbija bi trebala da bude pažljiva šta radi, jer ako pogrešno procenimo, na primjer, neka strateška ulaganja u ovom domenu, u stvari to nas u budućnosti može puno koštati. Ne u kontekstu, na primjer, da bi nas bilo ko kaznio, nego prosto neko neće sarađivati sa nama iz bezbednostnih razloga, zato što imamo. Tako da, u stvari, mi bi opet trebali, po meni, da izmerimo svoju geopolitičku poziciju, gde smo mi. Naš problem, osnovni problem, po znacima navoda, to nije problem, to je izazov, je činjenica da smo mi u duboku stomaku Evropske unije i NATO-a, okruženi smo sa svih strana, dakle naša geopolitička pozicija je jasna i onda u tom kontekstu mi treba da merimo, čak i ukoliko ostanemo u ovom statusu samoproklamovane vojne neutralnosti i čak i ako ne uđemo u Evropsku uniju, mi ćemo opet biti primorani sa njima da sarađujemo. Prosto to je priroda stvari. Ovo je sad, bih rekao, najciničniji pogled na pitanje saradnje sa Zapadom, ali to je prosto tako. I onda u tom kontekstu saradnje sa bilo kojim drugim partnerima van tog našeg najbližeg okruženja koje sam, kao što sam rekao, već je u NATO i u Evropskoj uniji, može da nosi određene rizike. I onda mi bismo opet trebali zaista umjesto nekog hirovitog i ad hoc donošenja odluka šta želimo da uradimo, da imamo i jedno možda malo dublje strateško promišljanje kako želimo da se pozicioniramo u budućnosti, koji su nam interesi. Hvala ti što si sa tom porukom, da ne kažem preporukom i negde završio naš današnji razgovor. Meni za kraj ostaje samo da ti se zahvalim što si gostovao u podcastu Razumevanje čeličnog prijateljstva. Verujem da svoje viđenja koja si podelio sa nama danas će mnogo pomoći ljudima da bolje sagledaju ove spoljnopolitičke aspekte saradnje između dve države. Hvala.